بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu dželle dželaluhu na njegovim blagodatima, donosimo salat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede su njega dana. Mi smo se približili sa našim kazivanjima o sudnjem danu, samom sudnjem danu, samom događaju. Iako Allah dželešanu skrio, niko ne zna kada će se dogoditi. Jel tako? Posljednji događaj koji će se dogoditi na zemlji jeste vatra koja će tjerati ljude na mjesto skupljanja. Znači na mjesto na dunjalku, jel, gdje se treba da dogodi, ili da treba da većina ljude se skupi da bi se dogodio kijametski dan. Međutim, prije vatre, mi smo spomenuli, ili da kažemo prije vatre, možda je prošlo hiljade godina, nije možda, nego je sigurno hiljade. Da li je sad prošlo milion, ili je prošlo nekoliko miliona, ili nekakvi ovi znanstveni izgovori o milijardama godina, ili tako, od kako Allah dželle dželaluhu stvorio pero, pa mu rekao piši. Prvo što je Allah dželle dželaluhu stvorio pero, pa mu rekao piši. Pa kaže, šta ću pisati? Kaže, piši sve što će se dogoditi do sudnjega dana. I onda je pero počelo pisati stvaranje nebesa, stvaranje nebeskih tijela, stvaranje ljudi, duše i tako dalje. I od tada je prošlo mnogo, mnogo, mnogo godina. Nije bitno da li je to milijun ili miliona ili milijard dušte, mi to ne možemo nikako to saznati, jel tako? Otkako je čovjek sašao na zemlju, od Adama alejhis salama, pa do sudnjeg dana isto je prošlo nekoliko hiljada godina. Jedan posljednji događaj na zemlji je ova vatra koju je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vatru se stavaju u veliki predznak sudnjeg dana. I ne samo veliki, nego je on, kao kažu, najveći predznak sudnjeg dana. Znači, on je posljednji predznak, a i prvi je znak. Kasnije ćemo to spomenuti. Pa smo od velikih predznaka spomenuli Mehdija. Za vreme Mehdija doći će Deđal. Za vreme Deđala spustio se Isa alaihi selam. Pa će biti ubijen Deđal, pa će doći Eđuđ i Međuđ. Pa će biti uništani, pa će umrt Mehdi, umrt će Isa alaihi selam. Nakon toga dogodit će se tri propadanja, ili tako, ili umeđu vremenu, ili tako, na istoku, na zapadu, na arapskom polostrovu. Zatim duhan, dim, ili tako. Izaći će sunce sa zapada, pojavit će se životinja koja će ljude označiti ko je vjernik, a ko je nevjernik. I trajat će do dana dok Allah dželešanu ne bude htio, onoga dana, jeli, kada će poslati vjetar, koji će biti blag i ugodan, lijep vjetar. Znači, neće biti žestok vjetar, nego će biti lijepo vjetarac, mil, blag, koji će dodirivati vjernike, tamo, kao kaže poslanik sa sve, kada se sakrili u brda i naj nekakvu dužu, najveću pećinu, taj vjetar bi došao do vjernika i ispod pazuha bi, kaže, prošao njemu i uzeo mu njegovu dušu. Jel' tako? Na zemlji će ostati najgoriji ljudi koji neće spominjati Allaha dželle dželaluhu. Da bi nakon toga Allah dželle poslao nekoga, spominjali smo koliko se ja sjećam, Zusuvikatejni, Habešijac, je li tako, koji će srušiti Kjabu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da ga sad vidim kako
svojim onim trnokopom, krampom, ruši kamen po kamen. Kamen po kamen. Krava neće biti potrebna više ljudima, neće više niko biti ko će tavati oko kjabi. Kada se to dogodi, a već su najgori ljudi na zemlji, jel tako? Allah Dželešanu će poslati vatru koja će tjerati ljude na mjesto okupljanja. Kada smo da je vatra posljednji predznak sudnjeg dana i prvi znak događaja sudnjeg dana. Kako prvi, kako posljednji? Posljednji iz niza događaja velikih predznaka. A prvi je u stvari, jer nakon njega nema više ništa što će se dogoditi osim sami događaja kijametskog dana. Pa s te strane, je li tako, zadnji od sami događaja, a prvi znak u stvari, jer će, koliko će vremena trajati to okupljanje, Allah što najbolje zna, jeli, ali to je, da kažemo, veliki i najveći znak da je kijametski dan zaista, zaista blizu. Gdje će, odakle će krenuti ova vatra? Odakle će krenuti ova vatra? Hadis nam spominje da je to iz Jemena. Da je iz Jemena. Mnogo je hadisa, ima muslim bilježi od Huzejfe ibn Useida. Hadis smo ranije spominjali da poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je pitao sahabe šta vi spominjete, šta, je li tako, pa kazali, govorimo o sudnjem danu, pa je kaže, neće se dogoditi dok ne vidite 10 stvari. Pa kaže, posljednji znak je vatra koja će ljuda tjerati ka mahšaru. Koja će ljuda tjerati na mahšaru. Drugom rivajetu kaže da je to nedaleko od Adena. Adena je mjesto u Jemenu. Kod imama Tirmizija, od Ibn Omera, kaže se da je iz Hadramauta ili Hadramevskog mora. Arabsko more, znači onaj zaljev dole koji danas podne, znači možda će iz mora izbiti vatra ili će od tog mjesta, da li se ovo misli, kad se misli na vatra, da će to biti, da će izbiti iz najvećih dubina zemlji. Da li će to biti u obliku vulkana ili nekakva druga vatra, Allah što najbolje zna. Jel' tako? Buharija bilježi od Enesa da je Abdullah ibn Selam, koji je bio jevrij i smatrao se jednog učenjaka među ehlu kitabijama, jel tako, došao kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, čuo sam da ti za sebe tvrdiš da si poslanik. Pa kaže on, ja sam Allahov poslanik. Kaže, pitat ću te nekoliko stvari i niko na njega ne može odgovoriti osim poslanika. Znači, nemoguće da znaš ove stvari osim putem objavi. A pošto vi, Arap, niste, nemate objavi, znači, nemoguće da ti ove stvari znaš, nemoguće da ti pogodiš. Ja tako, kao kad neko pitali, lupam iz 156 milijardi, 853 milijuna, 323.022 puta, opet neki. I da ti kažeš, toliko je. Kolika je mogućnost da ti pogodiš? Pa da te opitam 10 pitanja o milijardama i milijonima, ti svaki put, možda jedno da pogodiš, ali svaki put, onda bi se kazalo, ovaj zna dobro matematiku, Pitagora neki, ili tako. Ali ove stvari, koje će se dogoditi nekada, ili koje su dogodile, znači, nemoguće je da se znaju osim putem objave. Pa kaže, dok on sidi tu, došao je Džibril. Pa kaže, evo, došao je Džibril, pa mi odgovorio na ta tvoja pitanja. A, kaže, to je onaj Džibril, kaže, što donosi rat, što donosi propast, kaže, to je naš neprijatelj. Da se rekao Mikail, kaže, on donosi kišu, rastinje, cvijeće, voće, povrće, tako dalje, kaže, to je naš, ali kaže, ovo je naš neprijatelj. Pa kaže, šta ti je odgovorio? A pitanja su bila, koja je prva hrana dženetlija, prva hrana koju će dženetlija jesti? Dženetlija napiju se havda i uđu u dženet, koja će prva hrana biti koje će dženetlija jesti? Ha? Jabuke, kruške, jagode, teletina, piletina, šta bi neko? Ha? Međutim, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to je dio na džigarici od kita. No, to je bijeli kit nekoliki. Pa višak na džigarici neki što je, a? Tu je prva hrana. Hajde ti toga, hajde ti od toliko nešto. Sašta nešto izmišljao čovjek, ali ovo ne možeš izmisliti. Ne možeš potrefiti. Kaže, kako će dijete ličiti na oca, kako će biti ličiti na majku? Treba poznavati
гайб неѓе там, што се год наку милиона година, хиляди, шта е веќе створено. Овде треба познат медицину, нешто што медицина проучила. Па кај кај човек има односа жена, ако претекне вода мушкарца, биќе на човек, ако претекне жена својом водом, иќе на жена. И каже, кој е први признак судњега дана? Кој е први признак? Значи, пред сами догаѓа судњег дана. Па каже послани Салеме, то е ватра. То е ватра. Ватра каже, која ќе тјерати људе на место окупљања. Па каже Абдулла ибн Салам, ја верен да си ти Аллахов посланик. Ја така. То догаѓа него, па ја отишло после са њим код негови комиша, шта кажете за ога, па се он говори тако, значи познат догаѓаја. Каже се да ќе доласти са, да ќе тјерати људе из истока према западу, у овом хадису. Каже посланик Салам, ватра која ќе тјерати људе са истока према западу. Спомни се горе, Шам, како они говорили, каже да и Шам у ствари на основу, ако гледамо гдје е исток, у ствари он ќе бити на западу. Јел тако? Ако одемо у Јапан, у ствари Шам ќе бити на западу. Док е нама одаде и Шам на исток. Па каже, с тие страни Шам назад истоком. Јел тако? Запада. Како ќе ова ватра скупљати људе? На који начин? Каже, значи, кај се догоди рушење Кјаве, кај остава најгори људи, ватра ќе кренути из Јемена. Ватра ќе кренути из Јемена. Свакако, да ли ќе, шта е, ако крене из Јемена према Шаму, шта е добро, што и где су Кинези, где су Јапанци, где су Корејанци, где су Америка, Јужна, Северна, где је Босна, где је Африка, где је... А? Ало што најболје зна. Значи, вероятно у тоа доба, вероятно не ће никога бит на земљу, осли можда на самом арабском полуострову. Ово што видимо данас 5-60 милиарди, то је, а? То је ће отрешна Аллах Субханаху ва Таала. Па каже, људи ће бит у три стања. Значи, нихово стање, људи ће бит, онај, или три ситуације. Каже, први ће бит они који су сити, добри јахачи, имаће, јелег, они који су били богаташи, pa će oni kupovat, davat će sav imetak što budu imali, da bi samo jahalc od nekoga kupili. Pa makar bila i malo devče, sa malim samarom, samo da mogu uzijat, da mogu bježati ispred te vatre. Druga grupa je ljudi, kaže, koji su pješaci i koji su jahači. Pa kaže, poslanik sa zname, bit će dvojica za devu, trojica, četvrca, pa kaže, bit će desetorca. Znači, jedan će jahat, a drugi će ispješati. Tako će se mijenjat na jednoj jahalci. Kaže, treća grupa, oni koji ne mogu da idu, koji zaostaju, koji kaskaju, pa kaže, koji god zaostane ne mogu da bježi ispred vatre, vatra će ga progutati, vatra će ga spržiti. Buhari je muslim bilježi od Ebu Hurere, kaže, ljud će biti skupljeni u tri skupine, pa spominje ove skupine koje smo mi naveli. Također, Buharija bilježi od Ebu Zera, sličan hadis. Kaže, Taberani bilježi od Ibn Omera, kaže, bit će poslana vatra na stanovnike, kaže, istoka i skupit će ih na zapad. Kaže, zanoći će gdje oni zanoći, odmarat će gdje oni odmaraju. Kaže, oni koji izostanu, postaće njen plijen, ali vatra će progutati. Znači, ako uzmemo sad kako će to izgledati, kakva je to vatra. Znate kako kad vulkan izbija primjera, pa polako se on širi, jel tako? Teče. Oni koji ne mogu, sjeće da se odmore, a vatra će da stane. Kad se odmore i krene, vatra je opet potra. Kad legnu u noći da spavaju, vatra će da čeka. I sve dok i ne bude, i ako neko ne bude mogu uzeti, jel tako dalje, a njega će vatra da progota. Opet kažem, ne znam da li će to biti nekakav, jeli, onaj prirodni, nekakav vulkan ili vatra, neka gorce zemlja, šta će biti, mi to ne znamo, jeli. I kod imama Ahmeda piše, kaže od Ebu Zera, da će biti tri skupine, pa kaže Allah Dželešanu će poslat bolest gdje će umirat jahalci, gdje će umirat konji, deve, šta bude u to vrijeme, ili tako, pa će ljudi ostati
bez jahalica, pa ćemo morati pješice da bježe, svakako znamo ako bude stari, mladi, tu je tako, stari ne mogu, mladi ne mogu, veće i vatra da guta. Znači, uvijek hadisma se opisuje na koji će način vatra tjerati ljude, kako će biti oni situacije. Zemlja skupljanja, mjesto skupljanja, bit će, kako smo rekli, Šam. Jel tako? Oko Šama se sve nekako vrti. Jel tako? Mnogo poslanika na tom prostoru. U Šamu je, vidjeli smo, spustili se Isa alejhi selam, Deđal će biti ubijen. Sve ovog, Allah što nam dao mnoge počasti Šamu, iman Šama, Allah poslanik sa sve ne dovio za blagodat Šama i tako dalje, i da kane, ili ako bude kako hajre ima ga u Šamu i tako dalje. Tirmizi bilježi od Ibn Omara, da je kada je poslanik sa sve govorio o ovoj vatri, kaže, govorio je šta nam savjetuješ, kaže, držite se Šama, jel tako. Kod imama Ahmeda, Hakima, Ibn Mavije kaže, pokazao je poslanik sa prema Šamu i kaže, ovdje će biti sakupljeni ljudi, rekao je to tri puta i pokazao prema Šamu, jel tako. A kod imama Ahmeda, od Abdullah ibn Amra kaže, ljudi će biti okupljeni na mjestu tamo gdje je učinio Ibrahim a.s. hijđru. Pa misli se ovdje na, jer je Ibrahim a.s. iz Iraka došao u stvari u Šam, jel tako? Iz Šama je otišao u Egipat. U Egiptu je dobio hađar pa se vratio u Šam. Pa iz Šama doveo hađar Ismaila u Meku. Pa se radio njemu ko? Isak. A Ismail je ostao u Meku. A Isaku se rodio? Jakub. Jakub se rodio? Jusuf. Jusuf je otišao u Egipat. Pa je doveo za sobom? Babu i mamu. Jakuba. Pa je dao sa... Pa je nakon nekoliko stotina godina ili 1000 godina došao faraon i zijetio, pa je Musa sam došao izveo iz izveo i ponovno vratio ju u Šam, je li tako? Pa istorija poslanika tako kreće se oko Šama. Ima onih koji negiraju da će se to skupiti, da će to biti Šam. Kaže, ovi hadisi ne znači ništa, onaj ne mogu upućivati nikako da će se to dogoditi u Šamu. Mi smo govorili onima koji su mnoge hadise, jel tako, negirali kada je u pitanju, a Halil u pitanju njihovo razumijevanje. Kaže, ako je pokazao iz Medine prema ovamo, ne mora biti Šam, može to biti i Bosna. Jer je Bosna u pravcu. Što mora biti Šam? Pa dobro, tako je. Mislim, tako je, ali nije tako, jel? Također imanje koji su negirali da će se to dogoditi na zemlji. U stvari misli se kao na ovaj mahšar i na skupljanje ljudi, to se misli na sudnjem danu, kad se uskreni iz kabura i tako dalje. Imamo Gazali i ekipa njegova. Jer Allah što nam spominje suri Vakija, tri skupine, a to je one što je poslanic spominio tri skupine, on to pokušava da to izjednači i tako dalje. Međutim, mi smo vidjeli da će ljudi primjera prodati bašu, prodati kuću, prodati vilu, imanje, da dobije jahalcu. Pa kaže sam druga hadis da su oni koji su siti, koji su bogati, da će oni biti prvana grupa, jel tako? Da će oni po noći spavati i da će se odmarati, a vatra će ih sačekati dok se ne odmori, jel tako? Da oni koji izostaju iz vatre, da će oni umjeti, da će vatra spršiti, jel tako? I malo ovo nasunje dan. Znači sve ove hadise mi morali jedan hadis uzimamo i gledamo kroz njega ovako. A sve ove hadise, dobro, šta će to nasunjeti, ko će to nasunjeti danu prodavati bašu, ko će se to odmarati, ko će to umrti nasunjeti danu, ko će jest nasunjeti danu, niđe vezi. Znači, kako ljudi pokušaju da inkare, da negiraju nešto, s druge strane će doći, sam će upast u klopku. I nemoguće da izađe on na površinu, da mu ti ne kažeš, pa dobro, šta će s ovim, on nam kaže, nije to i tako dalje. Otprilike se ljudi, jeli, okupi, kao kaže poslanik sa Seleme, desit će se, to je pre samo puhanju, u ruk, sur.
Ko će puniti u rogu? Israfil. Israfil, dobro, Israfil. A, šta je dokaza tu? Hadis ima. Ima hadis, kako glasi? Dugi hadis. Dug hadis. Koliko god bude slova hadis, za svaki će zdobiti po 100 eura, rec mi ga. Arabsko ili bosansko. Kako god hoće. Da li ima, pare. Nema nijednog dokaza koji puti da je to Israfil. Ja ne znam, jednako neko zna. A nije iako je Ksenzo Suleme kaže da je Israfila, ne znam, nema nijednog dokaza da je to Israfil. A nije ime u hadisu. Ha? Nije ime u hadisu, nego samo smelek. Nego je melek, da ima melek koji yes. Ne smije, znaš, ni da trepni, da se okreni, da čeka da mu ne, ne bilo naređeno, zakasni. A nema ime. Kako i koji, je li to Israfil ili nije? Možda je zavljeno. Allah se najbolje, ha. Najbolje zna. Pa kaže, jeli, ono, ljudi će čekat, pa kad puhne su rog, ha? Biće taki strašan glas, onda će od njega svi, svi promjeti. Sami događaj, sudnji dan, tako dalje. Mi smo već, mi smo spomenuli oko prilike oko 100 predznaka sudnji dan, iako ima, ima više, mi smo možda usput onako spomenuli. I u početku smo s mamom spominjali koje je to koristi od, od izučavanja i proučavanja predznaka sudnji dana. Mi smo kazali da je vjerovanje u predznake sudnjeg dana od imana u vjerovanje uga, u gajb. Ko je mogao da pretpostavi kako će se događati, da će se u Mekki praviti veliki nevodiri, da će biti toliko žena, da će se raspoloviti mjesec, da će ovo, da će... Je to moglo ovako? To je sve gajb, znači morala je po pitanju toga da dođe objava. A kako je njemu rečeno, tako i mi moramo vjerovati u u gajb. Iman u, u, u i vjerovanje u izučavanje, proučavanje predznaka sudnje dana je u stvari od dio vjerovanja u sunji dan. Jer, jer smo kazali da ono što, da je samo da su ovo predznaci onoga što u stvari slijedi, a to je onaj kijamenski dan. Jel tako? Također smo kazali, bez obzira bile hadisi u krevatri, bili pojedinačne predaje, aha, jel tako, moramo vjerovati u jedne i druge predaje, ne smijemo, jel tako, praviti razliku između njih, jer bi mi pola svoje vjere u stvari odbacili, ili možda više, kada mi negirali ove pojedinačne predaje od Asaba. Kazali smo tako da znanje o nastupanju sudnjeg dana ne zna niko osim osnovađile dženavno. Također, svi predznaci sunnjeg dana i govor o sunnjeg danu i ono što se dogodilo ostvario muđiza poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer veći gajb, ono što je prošlo i ono što će doći. Ono što je prošlo, hajde nekako, neko je neka negdje zapisao, kazao, prenio, je li tako, nekako je moguće saznat. I ono što se dešava sada, govorili smo koje vrste gajba ima, je li tako? Ima naj... Ne zna ga niko sam nalađe šanu, a kažemo ima i onaj djelimični. Ne znam ja sad koji gruz cipela nosi, brat. Mogu znati ja. Ne znam, a on zna. Za mene je to... Za mene je to gajb. I nekako se na prošlost preko nekoga je se mogla pročitati, znači tako dalje. I sadašnjost i to tako može se nekako saznat preko džina. Ljudi koriste džine, pa primjera, možda ni ti sam ne znaš koliko u kući, oko kući ima šiljaka na ograd. Šiljaka ili baske ili eksira, koliko eksira zakucana. Ili koliko ima, kupio ti u kant, danas šarafa, ne znaš ni ti je li došao u kili 55 ili 58 šarafa. Ne znaš ni ti je li tako. On tebi kaže ima 58 šarafa i fali ti dvije one tiple. Kako to ti znaš, prvo da sam kupio šarafe, koliko ima? Kaj ti odeš kući stvarno tako. M si danas kupio i zna jednog broj računa na fizika. Ali, znači, i to je šta, nije to nemoguće. Džin ude prebroji, pa tebi šapni. Nije tebi sihirbaz. Ali, znači, što se staje sutra i šta je preko sutra i za minutu, to je nemoguće. Znači, ovo je moguće ovamo tako. I koriste ljudi. A šta će se dogoditi sutra i za godinu i za 100 godina, to je nemoguće. Znači, nema toga ako to može sam, osim objavom. Osim objavu.
Što se tiče malih predznaka, smo kazali da je većina, dogodilo se, ispunilo se. Jel' tako? Što se tiče velikih predznaka, isto tako smo složili da nijedan se od njega nije dogodio. Osim ako neđe nije da se sunce sa zapada, ja ne znam. Također, kad smo govorili o predznacima sudnjeg dana, sve nekako razgoličavanje, alkohol, muzika, jer su svi predznaci sudnjeg dana sve ono što je loše i zabrajeno. Nisu. Ima ono što je loše, se spominja, ima ono što je dobro. Da se povuče mjesec, je li to loše? Je li osvojenje kuca loše? Pošlo knjiga. Nije. No, tako da je, znači ima stvari koje nisu od predznaka koje poslednik sa spomenuo, nije se loše. Ima tu dobri, ima loši stvari, ima oni koji su tako sami po sebi nekakvi prirodni događaj. Također smo kazali bitnu stvar, da vrata teobe nije zatvorena dok sunce ne izađe sa zapada. Kad ga ljudi vidi, je li to ono što se spominjali, jesu mogu li ja stavak frla, ne može. Sad ne može. Ja tako. Također smo složili da je posljednji događaj na ovoj zemlji, prije puhanja u rog, ova vatra koja će tjerati ljude na mjesto kupljanja. Ja tako. I da će se sunji dan dogoditi na najgorim ljudima. Kada niko neće govoriti na zemlji, Allah, Allah. Allah, Allah. Pomimo Allah, Žešan da nas iskušao ništa mi ne možemo podnijeti da bude dokaz za nas, a ne protiv nas kad se sretnimo sa Allahom, Đele Đelaluhu, a i metak i djeca neće biti od koristi. Zakumullahu khairal jaza. Uhibbu Allaha wal Islam wal Qur'an wal Jannah. Uhibbu jahafilal iman tarfa'u rayata sunnah. Uhibbu Allaha wal Islam wal Qur'an wal Jannah. Uhibbu jahafilal iman tarfa'u rayata sunnah.